Danas je svečano otvoren 18. Međunarodni sajam turizma i ekologije List Lukavac. Uz poštivanje svih higijensko-epidemioloških mjera, ovogodišnji sajam održava se na otvorenom, na oko 1300 kvadratnih metara uređenog prostora. Moram da kažem da sam zadovoljan jer smo u vrlo teškim okolnostima uspjeli prvo da dobijemo povjerenje od nadležnih organa koji su odobrili održavanje ovog sajma zbog organizacije zaštitnih mjera, a drugo zbog pandemije je vrlo važan moment da ovakav sajam skrene pažnju na jednu vrlo važnu industrijsku granu kakva je turizam. Mi smo sa nekom dozom, bit ću iskren, i straha kako će ovo ići, i sa maksimalnim mjerama koliko smo mogli zaštiti, odlučili se da napravimo manifestaciju i malo smo razmišljali kako će ljudi reagovati. Poruka ljudi, čak evo vidite, puno je tu i penzionera, ljudi koji su narušeno zdravlja, poruka svih je da ovakve manifestacije ipak trebaju ljudima, život ide dalje, i mislim da organizacija na nivou u novom ambijentu održavamo samo ove godine, mislim da smo reducirali malo i sadržaje, to je bilo nužno zbog uslova u kojima se odvija, ali mislim da je kvalitet sadržaja izniman. Današnjoj svečanosti prisustvovao je veliki broj zvaničnika, a značaj održavanja ovogodišnjeg sajma prepoznala i podržala vlada Tuzlanskog kantona. Mislim da smo se izdigli iznad situacije koja nas trenutno okružuje i da su ljudi i organizatori uspjeli da ne prekinu jednu značajnu tradiciju, a turizam na našim prostorima treba da bude jedna od vrlo bitnih grana u razvoju i zapošljavanju. Ova vlada svakako to prepoznaje i nastojeće i u buduće turističkim djelatnicima u svakom slučaju da pomogne. Ministar trgovine, turizma i saobraćaja Tuzlanskog kantona izrazio je veliko zadovoljstvo što je održan kontinuitet održavanja ovog sajma koji predstavlja mjesto susreta turističkih zajednica. Tuzla i Tuzlanski kanton ide u tom pravcu nekog razvoja turizma i tako da ovi susreti kao što su sajam su velika prilika da se vidimo na svijetu, u svijetu, odnosno u regiji gdje se mi nalazimo, i velika je prilika da u dogovoru s prijateljima na sastancima, na radnim sastancima da vidimo za nove ideje i u kojem pravcu da idemo dalje. Na oko 40 štandova predstavit će se približno 80 izlagača iz Bosne i Hercegovine, Srbije, Republike Hrvatske, Slovenije i Albanije. Jedan od izlagača je turistička zajednica kantona Sarajevo, koja ovaj sajam prati od samog početka. Častom je zadovoljstvo da danas možemo da proslavimo rođendan 18. po redu sajam u Lukavcu, jer je ovo prilika, kao i mnogi drugi sajmovi, da mi iz turističke privrede, iz turističkih organizacija razgovaramo o trenutnim problemima, da razgovaramo o našim projektima, da razmijenimo mišljenja i da probleme rešavamo zajednički. Nažalost, korona je učinila da ovaj sajam ove godine je u smanjenom kapacitetu, ali u dovoljnom kapacitetu, da ćemo mi u naredna tri dana razgovarati gdje smo i kako vidimo turističku privredu u narednom periodu. Turizam Tuzlanskog kantona spada u red kontinentalnog turizma koji zasigurno na lokalnom nivou ima štošta za ponuditi, a turistička zajednica Tuzlanskog kantona nije propustila priliku da i ovaj put bude prisutna na sajmu. Turistička zajednica Tuzlanskog kantona u suradnji sa, naravno, onim koji se bave turizmom i ugostiteljstvom pokušava da kreira određene turističke proizvode koji bi se plasirali upravo ka tim ciljnim tržištima i da ostvarimo i rezultat evo u ovoj pandemiji. Imamo što god ponuditi, ima se puno toga vidjeti na Tuzlanskom kantonu i evo ovo je prilika i putem ovog sajma da ga dodatno iskoristimo kao jedan alat da se predstavimo. Na sajmu po drugi put dodijeljena su priznanja Zvijezda turizma Bosne i Hercegovine, koja dodjeljuje Privredna komora Federacije Bosne i Hercegovine, te je u okviru sajma predviđena manifestacija Izbor za mis Federacije Bosne i Hercegovine, koju možete pratiti u našem programu. Međunarodni sajam turizma i ekologije List Lukavac bit će otvoren do subote, 19. septembra.